Prijatelj emisije Poliklinika Filipović. Tradicija, iskustvo, kvalitet. Poliklinika Filipović, 30 godina sa vama. Tri generacije ljekara koji brinu o vašem zdravlju. Jedna od prvih privatnih zdravstvenih ustanova sa fokusom na radiološku dijagnostiku, opštu i porodičnu medicinu, hirurgiju i internu medicinu. Dragi gledaoci, dobar dan. Ponovo smo zajedno u emisiji Kaži ja. Međutim, danas se nalazimo u jednom posebnom ambijentu. Naime, danas se u Podgorici održava veoma važan sastanak, veoma važan za našu kardiološku struku i profesiju. Naime, danas je simpozijum koji zajedno organizuju Udruženje za srčanu slabost Srbije i Crnogorsko udruženje za srčanu slabost i njime predsedavaju zajedno predsednici ovih udruženja, akademik profesor Petar Seferović i doktorka Maja Rotolo. Mislim da ćemo imati veoma zanimljive sagovornike koji će nam pokazati, koji su zaista vrhunski stručnjaci u oblasti slabosti srca, koji će nam kazati kako i na koji način možemo i sami prevenirati ovako teške bolesti koje prethode srčanoj slabosti, a to su velike kardiovaskularne bolesti, ozbiljne kardiovaskularne bolesti i šta možemo učiniti da smanjimo rizike za njihovo nastajanje, jer su one, kao što smo rekli u prethodnim emisijama, jedne od najvećih oboljenja kojim boluje naša populacija. Pa da vidimo. Doktorka Rotolo, danas je veoma važan dan za kardiologe u Crnoj Gori. Šta se u stvari dešava danas? Koji je simpozijum u pitanju? Danas održavamo simpozijum koji organizuje zajedno Crnogorsko udruženje za srčanu slabost i Udruženje za srčanu slabost Srbije. Tema je jedna od trenutno najaktuelnijih tema u kardiologiji, nove terapijske mogućnosti u liječenju srčane slabosti sa očuvanom ejekcionom frakcijom i to organizujemo zajedno sa akademikom profesorom Petrom Seferovićem koji je predsjednik Udruženja za srčanu slabost Srbije, što nam je posebna čast i privilegija. Tako je, znamo svi i čuli smo za dragog profesora Seferovića i koliko je dugo aktivan i naučno i klinički upravo u oblasti slabosti srca. Recite nam, ko se učestvuje danas na ovom simpoziju? Tu su naše kolege iz Udruženja za srčanu slabost Srbije, ljekarke iz Kliničkog centra Srbije, iz Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje. Tu nam je predsjednica Udruženja kardiologa Srbije, profesorka Anastazija Stojišić-Milosavljević. Tu su akademici Crnogorske akademije nauka i umjetnosti, profesor Goran Nikolić, profesor Ranko Lazović i profesor Vasa Antunović, kao i kardiolozi iz Kliničkog centra Crne Gore, sva nama poznata imena. Da, može se komotno reći elita kardiologija, a i drugih grana u Crnoj Gori. Recite mi, što očekujete od ovakvog simpozijuma? Šta su stvari benefiti ovakvog sastanka? Ono što je važno kod organizacije ovakvih simpozijuma jeste mogućnost da razmijenimo iskustva, da obnovimo znanje, da naučimo nešto novo i da sve to primjenjujemo naravno u našoj svakodnevnoj kliničkoj praksi, jer se radi upravo o implementaciji evropskih vodiča za kardiologiju. Dakle, da apsolutno primjenjujemo sve ono što je novo u kardiologiji. Da, vidjeli smo i u agendi da postoji predstavljanje evropskih i američkih smjernica za liječenje srčane insuficijencije i nadamo se da ćemo se negdje prepoznati tu svi zajedno i naš sistem i biti kompatibilni sa tim smjernicama. Tako je, to je upravo naš cilj. Mi se zaista na kardiologiji trudimo da pratimo sve trendove u kardiologiji, pa i kada su u pitanju upravo ovi novi lijekovi koji daju izvanredne terapijske mogućnosti za naše pacijente, poboljšavaju kvalitet života, smanjuju broj bolničkog liječenja i smanjuju također smrtnost kod ovih pacijenata. Danas je sa nama akademik profesor Petar Seferović, redovni profesor Medicinskog fakulteta u Beogradu. I danas ste
Ujedno ste i predsjednik Srpskog udruženja za srčanu slabost. Šta se danas dešava u Podgorici? Danas je u Podgorici jedan izuzetno značajan dan zbog toga što je Crnogorsko udruženje za srčanu slabost i Udruženje za srčanu slabost Srbije u organizaciji jednog izuzetno važnog simpozijuma koji treba da promoviše upotrebu najvažnijih lekova koji su za poslednjih 50 godina uvedeni u lečenje bilo koje bolesti u medicini. O čemu se radi? Radi se o takozvanim gliflozinima koji produžuju život, smanjuju broj hospitalizacije, znači smanjuju broj boravaka u bolnici bolesnika sa srčanom slabošću i pre svega poboljšavaju njihov funkcionalni kapacitet. Ti lekovi su jako važni zbog toga što imaju veliku efikasnost, a nikakve sporedne efekte. I naš zadatak danas sa Udruženjem za srčanu slabost Crne Gore, doktorkom Majom Miročević Rotolo i Ljiljanom Ćirković, je da uradimo jedan pritisak na javnost i ja vam se najlepše zahvaljujem što ste tu da nam pomognete, da se ovi lekovi što pre uvedu na pozitivnu listu crnogorskog zdravstvenog osiguranja, da bi svi bolesnici koji trebaju ove lekove, a njih ima jako mnogo, što pre te lekove i dobili. Naša želja je da kroz jedan interaktivni implementacijski forum koji će se desiti ovde u hotelu Q u Podgorici pošaljemo jaku poruku crnogorskoj javnosti da su gliflozini ovde i da ih treba na svaki način primeniti da bi se sprečila progresija srčane insuficijencije kod ovih bolesnika. Zbog čega smo se mi odlučili na ovo? Zbog toga što prvi put u istoriji medicine, u istoriji kardiologije smo dobili lekove, ja sam veoma zadovoljan što sam učestvovao u stvaranju ideja da to zaista tako bude, da u srčanoj insuficijenciji sa očuvanom ejekcionom frakcijom imamo šansu da ove lekove primenimo i da ti bolesnici koji počnu da piju te lekove imaju znatno bolju perspektivu u budućnosti u smislu toga da je njihov kvalitet života i dužina života i sigurno i dužina života mnogo bolja. Moram da kažem da je saradnja udruženja Crnogorskog udruženja za srčanu slabost i Udruženja za srčanu slabost Srbije izuzetna, da imamo veliku razmenu ideja. Skoro smo u Beogradu prošle nedelje imali veliki kongres Udruženja za srčanu slabost Srbije Kardios, koji je ušao u 21. godinu svoje egzistencije, gde su bile kolege iz Crne Gore, a ovo je jedan nastavak i ubeđen sam da ćemo i u budućnosti imati razne ideje da na neki način naše bolesnike dovedemo do optimalne terapije na području Zapadnog Balkana. Vjerujem da će tako i biti i zvuči ohrabrujuće zaista i hvala u ime svih kolega, naravno i građana Crne Gore, ali recite mi, vi već skoro 30 godina, ako smijem da kažem, radite i polje vašeg interesovanja i naučnog i kliničkog je srčana slabost. Yes, yes. I to je jedan problem medicinski koji u zadnjih godina zauzima sve više pažnje. Vi ste ujedno i potpredsednik Evropskog udruženja kardiologa. Jeste, jeste. A bili ste i predsednik jedno vrijeme Evropskog udruženja za bolesti, ne, nego za srčanu slabost. Jeste, jeste. Da, izvinjavam se. I sigurno imate dobar uvid kakva je incidenca, odnosno kakva je učestalost srčane slabosti u Evropi, a isto tako kakva je kod nas u regionu. Kad to uporedite, gdje smo? Mi nismo najlošiji, ali se nalazimo negde ispod polovine te liste po učestalosti. Glavni problem sa srčanom slabošću je što su faktori rizika za razvoj srčane slabosti u stvari faktori rizika za kardiovaskularne bolesti. A to su povećana telesna težina, šećerna bolest, povišen krvni pritisak, povećene masti u krvi, povišeni svi oni faktori koje moramo, na kojima moramo redovno raditi da bi održali kardiovaskularno zdravlje. I mislim da je to jedna od najvažnijih poruka, a ona se sastoji upravo u tome da je prevencija srčane slabosti nešto
što moramo da proširimo među populacijom, ne pričam samo među lekarima, niti kardiolozima, niti lekarima uopšte, nego među populacijom Crne Gore uopšteno. Znači svako mora da shvati i da odredi koja je on vrsta rizika za nastajanje kardiovaskularne bolesti, a mi znamo naravno da je tu jedan od najvažnijih faktora akutni infarkt miokarda, povišen krvni pritisak, arterijska hipertenzija i srčana slabost. Znači to su tri važne stvari koje mi želimo da izbegnemo. I da izbegnemo u stvari srčanu slabost. Jeste. Srčana slabost je u stvari skup sindrom iza čega stoje ove bolesti. Apsolutno ste u pravu i veoma ste lepo informisani. A recite mi još, naravno i pacijenti koji imaju problema sa insuficijencijom, odnosno oboljenjem bubrega, kao i oni sa dijabetesom, su u velikom riziku za razvoj. Apsolutno, to je grupa koja je najčešće grupa bolesnika koji ima i srčanu slabost. Bolest bubrega pogoršava nastajanje srčane slabosti, srčana slabost se ubrzava i fatalni ishod može da se javi ranije. A bolesnici sa dijabetesom imaju ne samo šansu da imaju veliku incidenciju srčane slabosti, nego veliku incidenciju bolesti bubrega, tako da te dve stvari udružene zajedno predstavljaju izuzetno veliki i izuzetno težak, mogli bismo da kažemo, pritisak na ove bolesnike da obole veoma rano, čak u mladim i profesionalno veoma aktivnim godinama. Da. Pored toga, još jedan rizik koji mi se učinio neobičnim, a to je da se utvrdilo da i nedostatak gvožđa jedan od faktora. Jeste, mi smo o tome mnogo pričali, ja sam bio na evropskom nivou veoma uključen u ta istraživanja. Srčana slabost se leči lekovima koji deluju na srce i celokupno telo, ali je vrlo važan faktor njihovog pravilnog lečenja i regulisanje tih takozvanih sporednih faktora ili komorbiditeta. Jedan od značajnih i skoro prepoznatih faktora jeste nedostatak gvožđa. I mi se trudimo da takvu stvar, nedostatak gvožđa, na neki način regulišemo intravenskom primenom određenih preparata gvožđa koje onda poboljšavaju stanje ovih bolesnika. Dakle, srčana slabost je jedna progresivna bolest, apsolutno. Ona jeste progresivna i dobra vest je da se može zaustaviti. To je tačno. Može se prevenirati, može se zaustaviti. Kako? Pa moramo pre svega da znamo na kolikom smo riziku za razvoj ove bolesti. Ako smo na velikom riziku za razvoj ove bolesti, moramo biti sigurni da ćemo uraditi sve to da taj rizik izbegnemo. A to su oni faktori rizika o kojima smo govorili. Od mladih dana, još jednu stvar koja je od izuzetno velike važnosti, nismo sigurni kako smo dobro izabrali roditelje. Ako niste dobro izabrali roditelje, onda morate da vodite računa da se prilagodite toj situaciji zbog toga što je genetska komponenta u ovom sindromu veoma izražena. E da, to sam htjela baš da pitam, koliko genetski naravno je faktor presudan u tom smislu, i hvala na vašem odgovoru. Vi ste, hvala na ovim iscrpnim odgovorima, nećemo vas više zadržavati jer već počinje simpozijum i da vas ne uzimamo od kolega. Međutim, ne mogu da ne pomenem da ste vi jedan od najcitiranijih naučnika iz Srbije u svijetu, i priznati u svijetu, toliko nam je veća i čast što smo danas sa vama, i da su neki vaši patenti, ako tako mogu da kažem, i postignuća u primijenjenoj medicini dostigle velike rezultate u produženju života. Moja želja je da sve te stvari koje radimo uradimo u saradnji sa kolegama iz Crne Gore. Kao što ste i sami rekli, ja vodim poreklo iz Morinja u Boki Kotorskoj, gde su mi sahranjeni otac i majka. Imam veliku želju da kroz saradnju sa kolegama iz Crne Gore, a inače ta saradnja traje već više decenija, uspemo da sve ono što je u Evropi najbolje i sve ono što je u Evropi najsavremenije primenimo i da pomognemo našem crnogorskom stanovništvu da živi što duže i što bolje.
Poseban segment ovog simpozijuma i koji je obilježio njegov početak jeste nešto što vjerujem da će zaokupiti vašu pažnju. Naime, taj segment je nazvan Oči u oči sa vrhunskim ekspertima i akademicima Crnogorske akademije nauka, a o njihovih 15 minuta, najtežih 15 minuta u medicinskoj praksi. Sa nama je danas i akademik dr. profesor Ranko Lazović. Akademiče, dobrodošli i dobar dan. Bolje vas našao i želim vam sretan rad i dobar rezultat, dobro druženje na simpoziju koji predstoji. I mi vama također. Recite nam, šta vi mislite, koliko su važna ovakvi sastanci i ovakvi simpozijumi kad su u pitanju ovako jedne teške medicinski problemi? Znajući značaj i mjesto kardiologije i incidencu kardiovaskularnih bolesti u Crnoj Gori u svijetu, skupovi ovog tipa i sa međunarodnim učešćem, međunarodni skupovi, lokoregionalni skupovi imaju veoma veliki značaj zbog razmjene iskustva u liječenju pacijenata, zbog praćenja novih terapijskih algoritama, zbog praćenja koraka sa modernim svijetom i tendenciji razvoja moderne medicine, ono što nam je cilj. Tako da svaki skup je dobro došao, uvijek će se čuti nešto novo, publikovati nešto pametno i razmijeniti iskustva sa svakog skupa gdje sam bio. Bio sam na mnogo takvih skupova i izašao sam uvijek bogatiji. U ostalom, Jevreji kažu da je bogatstvo znanje. Tako je, apsolutno se slažemo sa tom jevrejskom izrekom. A danas, prije početka ovog skupa, ide jedan poseban dio programa gdje nam se predstavljaju akademici naši crnogorski sa jednom interesantnom temom, 15 najgorih trenutaka u svojoj profesionalnoj karijeri. I vi ćete nam to predstaviti tada. O čemu ćete nam vi govoriti? Možda... To je vrlo težak zadatak za mene iz vrlo prostog razloga što hirurgija kojom se bavim, to je dominantno maligna, je sama po sebi stres, pa svaki dan izdvojiti 15 minuta stresa nije baš tako jednostavno. Uradit ću prikaz, jedan kratak osvrt na masovne nesreće koji smo nažalost imali u Crnoj Gori i prikazat ću jednog našeg pacijenta, pacijenta kliničkog centra, jel? Ne postoji moj, postoji naš, jer u svakom segmentu medicine, pa i u kardiologiji i u hirurgiji, onaj ko misli da može sve sam, u velikoj zabludi i u velikoj grešci. Tako da ću prezentovati nešto što onako izdvojim u tom trenutku i procijenim da bude interesantno. Po vašem velikom iskustvu i znanju koje imate za naše crnogorsko zdravstvo, gdje smo u tom smislu u odnosu na Evropu i tako dalje? Pogotovo recimo evo u ovom slučaju koji ste vi napomenuli. Pa ako govorimo o segmentu digestivne hirurgije koje se ja bavim i odjeljenju ispred kog dolazim, mi smo u koraku sa Evropom osim transplantacionog programa. Uostalom, tu smo svi hendikepirani zato što da bismo bili članica Eurotransplanta moramo imati 1 milijun stanovnika, a mi to nemamo. Pa smo to uspjeli uz dobru saradnju kolega iz Hrvatske i njihovu logistiku da razvijemo transplantacioni program za sada bubrega. A koliko znam, politika razvoja zdravstvenog sistema u Crnoj Gori je ka transplantaciji jetre, transplantaciji srca i svega ono što se radi. Znači, što se tiče transplantacijnog programa, tu kaskamo za Europom. A što se tiče moderne hirurgije maligne i one svakodnevne benigne, tu pratimo trendove, bavimo se uveliko laparohirurgijom svih segmenata digestivne cijevi, postoje timovi ekipe ciljano gdje smo podijeljeni ko se čim bavi i to je sada postala rutinska praksa. To je ohrabrujuće čuti svakako, a recite mi kakvi smo sa farmakoterapijskom praksom u tom smislu? Da li su dostupni lijekovi koji su inače poznati i novi u terapiji digestivnog sistema? Pa malo i Crnoj Gori koja je ekonomski siromašna, to svi znamo, nas je 650.000. Mi, ako su u pitanju nesloženi lijekovi, to su, ako pričamo o mojoj oblasti, citostatici, tu raspolažemo sa jednom skroz pristojnom paletom citostatika da nam čak i jedan dio okruženja zavidi. Hemio i radioterapija je besplatna, što je za naš standard vrlo, vrlo značajno. Poznato je da su to veoma skupa liječenja i kod nas i u svijetu i
ono što je dobro, što su nama koji uradimo operativnu proceduru na nekom malignom bolesniku, suport koji je potreban u formi hemio i radioterapije dostupan apsolutno u iznosu, i moram se zahvaliti kolegama sa onkologije koji su odlični u svom poslu, a u saradnji još bolje. Dragi gledaoci, nadam se da ste i danas saznali nešto više o srčanoj slabosti, kao i mjerama koje možemo i trebamo preduzeti da se ona ne razvije. Do sljedeće nedjelje srdačno vas pozdravljam. Tradicija, iskustvo, kvalitet. Poliklinika Filipović, 30 godina sa vama. Tri generacije ljekara koji brinu o vašem zdravlju. Jedna od prvih privatnih zdravstvenih ustanova sa fokusom na radiološku dijagnostiku, opštu i porodičnu medicinu, hirurgiju i internu medicinu. Prijatelj emisije International Health.